Pa dakle, danas smo predstavljali dvije knjige. Jedna knjiga je Stefan Hessel, knjiga koja bi trebala uskoro izaći u VBZ-u, a zove se Pobunite se. Dakle, to je čovjek koji je rođen 1917. bio je član pokreta otpora u Francuskoj, suautor deklaracije o ljudskim pravima i njegova knjiga u Francuskoj je prodana u milijun primjeraka. Jako je kratka, međutim mi smo je odlučili danas na promociji povezati sa knjigom koju smo Štiks i ja, Igor Štiks i ja zajedno napisali, Pravo na pobunu. Dakle, vidite da već u samom naslovu ima dvije pobune. Ne bih rekao da su te knjige nužno povezane, međutim, jer smo Štiks i ja prije svega krenuli iz studentske blokade, onoga što se događalo prije dvije godine u Hrvatskoj, gdje se zapravo na neki način rodio, usudio bih se reći, jedan novi pokret koji ne tematizira i ne problematizira samo pitanje obrazovanja, nego ide puno šire od toga. Međutim, čini mi se da, i to potvrđuje, da je uz ovu knjigu izašla i druga knjiga koja pobunu nosi u naslovu, da smo naprosto došli u 21. stoljeću danas, i ne samo u svijetu, i to nije ništa apstraktno, nego i u Hrvatskoj, do jedne točke gdje je naprosto vrijeme zapitati se gdje živimo, kako živimo, i vrijeme zapitati se što uopće možemo učiniti da promijenimo stvari. Teza jedna i druga knjiga, ako to tako mogu reći, je da je pobuna ne samo potrebna, ne samo moguća, nego zapravo imamo pravo na nju, i to posebno u smislu da konkretiziram potpuno situaciju. Ako s jedne strane imate, dakle, pozive na novu privatizaciju, što konkretno u hrvatskom slučaju zagovara bivši ministar financija, ako znamo da su ti pokušaji privatizacije u zadnjih 20 godina doveli do krvave pljačke, onoga što se ovako u rukavicama naziva tranzicijom, dakle, da su se jedni ljudi obogatili na račun milijuna konkretno u Hrvatskoj, preko njihovih leđa došli, zgrnuli bogatstva. Mislim da u toj situaciji, kada netko ponovo zagovara, dakle, tu privatizaciju, naprosto imamo pravo pobuniti se. Pa Igor Štiks, zapravo i čitavu tu knjigu smo on i ja pisali preko kompjutera. On je dakako bio prisutan kad je krenulo pisanje knjige, to je bila prva studentska blokada na Filozofskom koja je trajala mjesec dana. Međutim, Igor Štiks ima poziciju na fakultetu u Edinburgu, mislim da je trenutno u New Yorku ili negdje. Ja isto dosta putujem, tako da se zapravo lovimo po čitavom svijetu i funkcioniramo preko Skype-a i preko mailova. Tako da iz tog razloga Štiks nije bio tu. E, sada priča za Hesselovom knjigom je vrlo zanimljiva. To su druge dimenzije odsutnosti. Naime, knjiga nije izašla. Ovo što ja imam je potpuno ilegalno, ovo je printani PDF te knjige iz VBZ-a. I hoćemo možda početi s njom, pa onda na... Onda vi malo odmorite, popijete vode. Naime, zanimljivo je da je francuski prijevod, odnosno prijevod za francuskog, Sane Perić, ove knjige, trebao bi izaći kad, svaki dan, ne? Da, 7. mora biti na kioscima, tako da... A zanimljivo je da je ovako jedna radikalna knjiga koja poziva na prevrednovanje svih vrijednosti, što bi rekao Nietzsche, odnosno ne znam koju tezu, što bi rekao Marx, se prodaje uz Večernji list na našim kioscima, dakle, neoliberalna pobuna, pobunite se, nemojte kupiti da će nija, kupite samo Hessela. Pa to je zanimljivo da što si rekao, mislim da je zapravo knjigu nije moguće kupiti bez novina. Za sad uopće nije moguće. Da, ali kad bude u distribuciji nije moguće kupiti bez novina, a sad to opet se može dijeli promatrati iz dva smjera. Iz jednog aspekta, s toga što je, kao što si rekao, vrlo zanimljivo da jedna ovakva knjiga se veže uz jedan besprizorno neoliberalni medijski, pa nije to besprizorno neoliberalno glasilo, prije konzervativno, ne surađujem više. A nije više, izbacio. Ali ne bih rekao da izbacio sam se sam, ali ne bih rekao da na polju hrvatskih medija Večernji neoliberalno. Mislim, postoje tu drugi mediji koji zagovaraju neoliberalne reforme i tako dalje. Ali rekao da u svojoj strukturi dakle, već sam toliko... Pa u strukturi da, ali ne u slanju poruka. Ali dobro, to je druga sad tema, eto nastaviti. To je druga tema, da, a znači, da je knjiga se ko prvo pojavila u Francuskoj, znači uzmeš 10 godina, znači šta se zbiva u Francuskoj. Nisam, recimo, da se ona pojavila u Americi ovakva, mislim da apsolutno niko ne bi primijetio. Zašto? Pa zbog toga što bi upala na jedno tlo, mislim, u kojem simbolički kapital autora ne znači ništa zapravo, i u kojem cijela ta naracija iz osobnog polja znači ne bi se... On zapravo ovdje igra na jednom, čini mi se, na savjest Francuza i Evropljana, koja mislim da bi igranje na savjest Amerikanca moralo biti izvedeno u sasvim jednoj drugoj formi. Koje dosta ljudi postavlja, dakle, niti su studenti dobili besplatne školarine, niti
niti je pravno grad dobilo javne prostore, da pače Cvjetni trg je izgrađen tamo, imali smo sukobe s policijom i tako dalje, niti su antivladini prosvjedi srušili Jadranku Kosor. Međutim, ja mislim da je to zapravo krivi pristup čitavo toj problematici. Ja mislim da je izuzetno puno napravljeno, da se izrodio jedan subjekt, koliko god on i dalje bio heterogen, barem u smislu da, ne znam, studenti ili pokret za direktnu demokraciju u Zagrebu nije toliko direktno vezan uz pravo na grad i zelenu akciju, nego se tek u nekim slučajevima uspješno ili manje uspješno, kao što je slučaj bio sa zadnjim prosvjedima, ujedinjuju. Međutim, došlo upravo do artikulacije tih problema, tako da sada u Hrvatskoj zapravo možete javno govoriti, ne znam, možete javno govoriti o neoliberalizmu i ljudi će vas koliko toliko razumjeti, makar je već naravno pitanje koliko taj neoliberalizam uopće danas više išta znači, jednako kao i globalizacija koju su 10 godina svi vrtili, a zapravo se nije odnosila na ništa. Međutim, ja mislim da je bitno da se o svim tim stvarima i da su studenti zapravo i o tome ta knjiga, zapravo smo Štiks i ja, studente i studenata išli širiti tu priču, na koji način se ta priča može zapravo aplicirati i na druge segmente. Dakle, mi smo tumačili da je studentska pobuna zapravo neka vrsta hegelovske konkretne univerzalnosti koja pokazuje na čitav segment drugih problema, dakle da je privatizacija obrazovanja da kako vezana uz druge reforme, pa smo onda došli do toga da smo tumačili čak i onaj seljački prosvjed na Vukovarskom kada je 1000 traktora došlo u Zagreb, isto iz tog konteksta, da smo javne prostore koristili iz tog konteksta. I naravno, način da vidite da ste bili u pravu jest zapravo kad čujete neprijatelja. Dakle, neprijatelj se oglasio prije, mislim da 2 ili 3 mjeseca u jednom uglednom tjedniku, u najuglednijem tjedniku u Hrvatskoj, za koje čak ja povremeno pišem, ali to je druga tema, sa naslovnicom Manifest za novu privatizaciju, gdje je, dakle, Borislav Škegro, bivši ministar financija i sadašnji savjetnik Jadranke Kosor, naveo eksplicitno da treba privatizirati Hrvatske šume, Hrvatsku elektroprivredu i, dakle, ne znam, sve ove ostale firme koje još nisu privatizirane, da pače dao jedan jako zanimljiv citat koji mi je jako žao da ga ljudi češće ne koriste ili da, recimo, anarhisti koji vole šarati grad imaju zanimljive grafite, to ne stavljaju na sve moguće zgrade. Dakle, rekao je, privatizacija je jako težak posao i ne možete izaći iz privatizacije, ne može vam odjelo izaći bez jedne flege. Mislim, kada to osoba koja je 10 godina krojila politiku Franje Tuđmana i koji sada kroji politiku ovoga gospodarskog oporavka kaže eksplicitno i ništa se ne dogodi u Hrvatskoj, onda naravno mislim da su potrebne knjige poput Sad ne govorimo o našoj, nego Hesela, koji će ljudima ovako na banalan način reći pobunite se i pogledajte, mislim, kakve ste budale ako vam ovi ljudi eksplicitno govore što će u sljedeće 2-3 godine napraviti. I to se zapravo sada događa, to se događa sa zakonom o radu, sa čitavom ovom pričom oko fleksi sigurnosti koju Europska unija nameće, to se događa između ostalog i sa Europskom unijom. I u tom smislu mislim da su i antivladini prosvjedi bili izuzetno korisni, jer se po prvi puta, ja mislim, dobro, ja nisam toliko star, ali dovoljno sam star da pratim priču o Europskoj uniji unazad zadnjih 20 godina, da vidim da se sada unazad zadnjih par mjeseci prvi puta počelo smisleno govoriti o Europskoj uniji. Dakle, to je do sad bio jedini cilj kojem teži Hrvatska. Dakle, ako maknete Europsku uniju, meni se čini ni da SDP, ni HDZ, ni čitava opozicija zapravo neće imati više nikakvu temu politike. Međutim, i tu su studenti opet bili zapravo na neki način prvi i avangarde, jer su prvi počeli povezivati ovo što se događa sa brodogradilištima, povezali se sa brodogradilištima i prvi su to počeli na neki način povezivati sa Europskom unijom, zbog čijeg zakona koji bi do 2013. trebao biti apliciran, više država neće moći subvencionirati brodogradilišta, nego će zapravo biti prepušteni vjetrometini slobodnog tržišta. Tako da ja mislim da su sve to teme koje su izuzetno povezane, pa čak bih tu i ovoga prema Heselu bi čak, koliko god da se slažem s tobom, dakle i posve se slažem s tobom, tu je zapravo bila moja usporedba sa Nadoručom pobunom. Dakle, ova knjiga od Hesela ni u kojem slučaju nije radikalna, ako želite nešto radikalno, čitajte Nevidljivi komitet. I to ne samo Nevidljivu pobunu, nego i druge knjige koje su izdali, koje su dostupne na internetu. Ali zašto mislim da je ta knjiga ipak potrebna? Zato jer jebi ga, živimo u takvom društvu gdje ljudi ne znaju elementarne stvari. Dakle, naravno, mi možemo pričati i o neoliberalizmu i o ne znam koje čemu, ali kad im kažeš Todorić ili kažeš, ne znam, Škegro ili tako dalje, možda će im stvari biti nešto jasnije. Dakle, ako im na konkretnom primjeru pokažeš o čemu se tu radi, možda će im stvari biti jasnije.